Pravoslavlje vero sveta, pravoslavlje naše milo, primi pozdrav od deteta, koje te je prigrlilo. Ti si srpska majka mila, ti si naša brana jaka, ti si srpstvo ukrepila u mukama od Turaka. Ti si srpstvo očuvala od tuđega ropskog stega i krepila verom nadom u potporu Svevišnjega. Pravoslavlje milo naše, trepere nam srca grudi, i starite tako zvaše, narod hoće da se budi. I starite tako zvaše, narod hoće da se budi. Danas je, braćo i sestre, Sveta nedelja pravoslavlja. Jedna od 52 nedelje u godini dana koja se naziva nedeljom pravoslavlja. Velika i sveta nedelja, nedelja slavlja svih pobjeda pravoslavlja nad svima lažima, nad svima neistinama, nad svima jeresima, nad svima lažnim bogovima. Pobjeda pravoslavlja nad svima lažnim učenjima, nad svima lažnim filozofijama, naukama, kulturama, civilizacijama, školama. Sveta pobjeda pravoslavlja, a to znači sveta pobjeda sve istine. Sve istine. A šta je sve istina u ovome svijetu? Šta je istina u ovome svijetu? Onaj koji je rekao za sebe, ja sam istina, Gospod Hristos. Bog u telu. Eto, to je istina u našem zemaljskom svijetu. To je istina u čoveku. Bog se javio u telu, Gospod Hristos. Sišao u naše telo, da nama ljudima iz našeg tela kaže šta je istina, kako se za nju živi i kako se za nju umire i kako se njome večno živi. Sve istine sabrao je Gospod Hristos i dao nam sve istinu pravoslavlja. Šta je pravoslavlje? Pitate vi, a pitaju i mnogi stranci. Pravoslavlje to je Bogo čovjek Hristos. Ništa drugo. Pravoslavlje zna samo jedno. Bog se rodio kao čovjek, javio se u svijetu kao Bogo čovjek, živeo, stradao, vaskrsao, proputio nam put u život večni, osigurao rodu ljudskom i svakome čovjeku spasenje, osigurao pobjedu nad smrću, nad grehom, nad đavolom i osigurao život večni svakome ljudskom biću. Eto sve istine, braćo. Istina, ova važi za svako od nas, za meni, za tebe, i za moje pretke, i za tvoje pretke, i za svakog čoveka od prvog, od Adama, do posljednjeg čoveka na strašnome sudu. I čega je Gospod postao čovek? Da ljudima da večnu istinu i iz njih istera sve laži. Da ljudima da večno dobro i iz njih istera sve zla. Da ljudima da večni život i iz njih istera sve smrti. On, istiniti Bog, postao je čovek da
da sebe Boga da nama ljudima i da time pobedi đavola i sve đavole. Eto li čega je Gospod Hristos došao u ovaj svijet. Da tebi i meni da pobedu nad svakim zlom, nad svakim grehom i time nam osigura život večni. Nisi ti čovječ u ovome svetu samo zato da proživiš, promukuješ 20, 30 ili 50 ili 100 godina, nego si ti ispušten na ovaj zemaljski svet od Boga da sebi stekneš život večni, da zaradiš život večni. Gospod je stišao i otvorio nebo nad tobom, čoveče, i otvoriti carstvo nebesko, da bi tebi čoveku proputio put vaskrsenjem svojim u život večni i dao ti nebesko carstvo. Gospod, bezgranični i neiskazani postave čovek, smestio sebe u maleno ljudsko telo, i pokazao da sam Bog treba da živi i živi u čoveku, u čovečijem telu. Sam Bog. I on je zato postao čovek da bismo mi, ugledajući se njega, živjeli kao što je on živio u ovome svetu. Zato apostol piše hrišćanima, živite dostojno Boga koji je sišao u svet i postao čovek. Dostojno njega živite. Živite dostojno Evanđelja Hristovog. Evanđelje Hristovo to je učenje o večnoj istini Božjoj, učenje koje važi za anđele na nebu i za ljude na zemlji. Ništa čoveče nisi manje od anđela na nebu, jer i tebi je isto Evanđelje dato. Isti Bog i Gospod Isus Hristos važi i jeste Bog i svetih anđela na nebu i nas grešnih ljudi na zemlji. Gospod je kao čovjek u ovome svetu oslao i crkvu svoju i sebe celo ostavio crkvi, ostavio svu istinu svoju, sam život večni ostavio crkvi, da bi crkva svakome verniku dala njega, Gospoda Hrista, a sa njim sav večni život, svu večnu istinu. Šta je svetopričešće? Svetopričešće, radi koje ste mi danas došli u ovaj sveti hram, nije ništa drugo nego primanje vaselo Gospoda Hrista u dušu i telo svoje. Gle, ti primajući Gospoda Hrista, primaš Boga u sebe. Pazi kako živiš. Pozvan si da živiš po Božjim zakonima. Zato je on ušao u tebe da ti da sile da odbaciš od dana svaku laž. Primio si njega, večnu istinu si primio. Odbaci svaku laž iz sebe. Kloni se laži, kloni se lažnih učenja, kloni se lažnih bogova ovoga sveta. Kloni se lažnih učitelja, lažnih proroka, lažnih Hristosa. Pričestio si se, primio si večni život u sebe. Nema više mesta za smrt u tebi. Nema mesta za ono što je smrtno. A šta je to što je smrtno u nama, braćo? To je greh. Svaki greh. Jer greh je ta strašna đavolja sila koja rađe proizvodi smrt. Kada su naši pradatelji uveli ovaj svet, greh, sa njim je u svet zemaljski i čovečanski ušla i smrt. A iza smrti, iza greha ušla ovaj svet i đavo. I ti primeći Gospoda Hrista, primeći Boga, ti dobijaš sile da iz sebe isteraš svaku smrt, da pobediš svaku smrt, da pobediš samog đavola, da pobediš sve đavole i da živiš Bogu u ovome svetu. I time osiguraš sebi nebesko carstvo u ovome svetu. Svetopričešće jeste, braćo moja, ispunjenje naše duše Bogom. Češće se Gospodom Hristom. Eto, sve nebeske sile su u tebi. Sve božanske sile su u tebi. Pazi, ne podaj se nikome grehu. Nema osramoti Gospoda Hrista koji je udostojio tebe da uđe u dušu tvoju što se to pričešće. Nema njega sramoti svojim sramnim delima. Čuješ? Prestani od današnjega dana, jer svaka psovka to je
šamar po licu Gospoda Hrista koji je u tvojoj duši. Pazi, kome živiš i kome odgovaraš. Prljava dela, krađa, preljuba, blud, šta je to? Čestici se, prestani, inače sud sebi jedeš i piješ, kako već ti apostol, ako se nedostojno pričešćuješ. A nedostojno pričešćuješ, ako ti posle svetog pričešća i dalje produžiš sa svojim starim navikama rđavi, produžiš i da psuješ, i da mrziš, i da ne voliš ljude, i da se svađaš, i da čuda praviš, da, to znači pričešćuje se i sud sebi jedeš i piješ. Večni sud, večnu osudu, pakao sebi sam pripremaš. Zato, što se daje da se mi njime osvetimo, da se njime posvetimo, da od našeg dana budemo bolji što bili do danas. Sve bolji i bolji, sve svetiji i svetiji, jer čovjek je stvoren da nasledi carstvo Božije, a njega ne može naslediti ako ne osveti sebe, ne osveti svoju dušu, svoje biće i telo svoje i celu dušu svoju. Eto, Svetopis se nama daje zato da mi sebi osiguramo život večni njime. A to znači osiguramo pobedu nad svakom smrću. A pobeda se osigurava nad svakom smrću božanskim silama, samim Gospodom Hristom. Njegovom crkvom, svetim tajnama i svetim vrlinama. Gle, vi se pripremate na sveto pričešće. Svaki od vas posti i moli se Bogu za sveto pričešće. Da očisti sebe koliko može postom i molitvom, da bi pripremio put nebeskome caru i očistio dom duše svoje. Šta je čovjek? Čovjek je slika Božja u telu. Šta je Gospod Hristos? Gospod Hristos je Bog u telu. Čovjek je stvoren po slici Božjoj. Zato je Gospod i došao ovaj svet, on Bog, da sliku svoju očisti od greha. A mi, braćo, sliku Božje svoje duši, ikonu Božje svoje duši, gresima svojim nakažujemo, prljamo, muljem premazujemo. Zato je Gospod došao u meni svete divne crkvene molitvi da obnovi svoj lik u čoveku i struleo u strastima i gresima. Jer naše strasti i gresi smrtonosno utiču na našu živu ikonu Božju našoj duši, na sliku Božju našoj duši. A mi smo sazdani po slici Božjoj da bismo živjeli u gresi na Boga. Na Boga, jer tako ti je data duša, božanskog porekla duša, da se ugledaš na Boga i Bog je svišao ovaj svet zato. Da ti kao čovek kaže svu istinu o tebi i da ti svojom slikom, živom slikom božanskom u sebi gledaš njega i živiš njime i radi njega. Zato je Gospod dao sveti post i svetu molitvu da se mi pre toga pričešća pripremimo za ovaj veliki i sveti i slavni dan. Dan kada primimo se do pričešće. Kad bi danas javili da car dolazi u tvoju kuću, ti bi sve očistio, opajao, pripremio da car uđe u čistu tvoju kuću. A kako li je tek potrebno očisti sebe kada Bog ulazi u tvoju dušu. Bog ga primaš danas, pazi kako ga primaš. Svaki tvoj greh, za koga se nisi pokajao i zaplakao pred Bogom, to je zver. Zver koji će riknuti na Gospoda. To je mali đavo. Svaki greh je mali đavo. On juriše na Gospoda što je u tvojoj duši. Pazi, kaj si pred Gospodom, plači, reci sebi ja sam Gospode prvim među grešnicima. Pristupam tebi nedostojan. To je reči velikog apostola Pavla, kada on kaže da je Gospod došao u ovaj svet da spaše grešnike, od kojih je prvi on. Da sveti apostol veli za sebe da je on prvi grešnik, šta je ostalo meni i tebi? Kako mi ne nazovemo sebe? Svaki od nas zaista prvi među grešnicima kada pristupe Gospodu Hristu. Kada treba njega da primi, njega svečistog Gospoda i Boga.
Zato je post, zato je sveta molitva. Post da očisti naše telo i možda očisti našu dušu i pripremi ih za prijem Gospoda Hrista. Jer, gle, primeći Gospoda Hrista, ti primaš jedinog istinskog pobeditelja u ovom svetu. Jedinog istinskog pobeditelja, jer svi drugi pobedioci, takozvani pobeditelji, nisu dostojni tog naziva. Samo onaj koji je pobedio smrt, jeste istinski pobeditelj, to je Gospod Hristos. Vaskrso iz mrtvih, osigurao telo naše vaskrsenje i pobedio nad smrću. Samo onaj koji je pobedio đavola, jeste istinski pobeditelj, to je jedino Gospod Hristos. Samo onaj koji pobeđuje greh i možda pobedi greh, jeste istinski pobeditelj, to je samo Gospod Hristos. A svi drugi ljudi koji se hvastaju i hvale kako su oni pobeditelji, ne znam u nauci, ne znam na bojnim poljima, u filosofiji, u tehnici, fabrikama, šta je to? Čime se vi hvalite? Sve je to prah i pepeo. Najmanji potres zemlje vaše fabrike odošle u ruševine. Smrt! Eto nje. I za tebe, gospodine direktore. I za tebe, gospodine ministre. I za tebe, gospodine generale. Smrt! Eto je. Tu! Davite! Svaljujte u grob! Kakav si mi ti pobeditelj! Kad se raspadaš sam u crve! Kad se raspadaš u zmije! Kakva pobeda! Nema, braćo, pobede u ovome svetu osim pobede nad smrću. Nema pobeda osim pobede nad grehom. Tu pobedu dao nam je Gospod Hristos i daje svakome koji njega slavi i veruje u njega. I eto vi danas primate Gospoda Hrista, primate tog pobeditelja, istinskog pobeditelja, jednog pobeditelja i zato budite hrabri i silni. Hrabri i silni, ne dajte nijednome grehu da vas nadvlada. Sramota je za tebe koji si Boga primio, pobeditelja smrti nadvlada greh. To, taj izrodi rod đavolji. Sramota je da te povladi kao đavo. Šta je đavo pred Bogom koji je u tebi? Ništa, zato ti se bori. Bori se za dušu svoju, za spasenje svoje, za večnost svoju, za carstvo nebesko. Ti se boriš primajući sve to pričešće. Neka vam se to pričešće svima na spasenje, braća moja, na oboženje, na osvećenje, da od današnjeg dana svaki od vas odnosi pobjede nad svakim grehom, nad svakom smrću, nad svakim đavolom. I na taj način osigurate sebi besplatnosti život večni, u onome svetu, a u ovome svetu pravednost i svetost. Neka blagi Gospod sve nas vodi ko vode u ovome svetu, preko presvete Bogomajke i svih njegovih svetelja, da očuvamo dušu svoju i sačuvamo je od smrti, od greha, od đavola i osiguramo još život večni, da zajedno sa presvetom Bogomajkom i svima svetima slavimo jedinog istinitog Boga u svima svetovima i jedinog istinitog pobjeditelja greha i smrti i đavola Gospoda Hrista, kome čast i slava, sad uvijek vekove. Amin.